Apel Budimo humani i darujmo tečnost koja život znači Srpskog narodnog pokreta 1389. godine u Foči je urodio plodom. U akciju koju su organizovali uz podršku regionalne službe za transfuzijsku medicinu i Crvenog krsta je učestvovao veliki broj mladih. Mićić Lazar, 19 godina. Jeste li davali prije put? Ne prvi put. Hoćete nastaviti sa? Pa da, nije bolo. Izdržao sam. Čelosan Dragan. Dragane, jeste vi prvi put dajete krv? Da, prvi put. Evo što kažete za ovu akciju? Ovo treba ponoviti još koji put. Iako im je prva akcija, organizatori su, osim od svojih aktivista, dobili podršku i ostalih građana. Nismo znali da je ovako svijest mladima probuđena već. Da ima već 60-70 mladi koji su došli tu da daju krv, da pomognu. U službi za transfuzijsku medicinu Foča kažu da je ohrabrujuće da su se mladi odazvali da daruju krv i da su odlučni da nastave. Dobra organizacija i predstavljanje značaja darivanja u medijima plemenitost su učinili mogućom. Dosta se povećava dobrovoljno davalaštvo, znači malo smanjujemo namjensko davalaštvo u našem gradu. Trenutno zaliha ima dosta, dovoljno za sve pacijente, ali dobrovoljne akcije su uvijek dobrodošle. Nije više bitno koliko će njih dati krv, ali na neki način djeca će izvršiti kontrolu svog hemoglobina u krvi, pa će malo ozbiljnije pristupiti načinu svog življenja. Transfuziolozi kažu da bi se zadovoljile potrebe liječenja pacijenata u Srpskoj, bilo bi potrebno 30 dobrovoljnih davalaca na svakih 1000 stanovnika, što u suštini znači da bi 3% populacije trebalo da daruje krv jednom u toku godine. Odatle i podsjećanje da darujete krv i nekome spasite život.